Suđenje pripadnicima takozvane Gnjilanske grupe oslobodilačke vojske Kosova optuženim za mučenje i svirepo ubistva civila na Kosovu počelo je pred Većem za ratne zločine u Beogradu. Suđenje je počelo tako što je sud morao da utvrdi ko je čiji je branilac, jer se dogodilo to da su optuženi davali saglasnost da ih brani više advokata. U sudnici je 9 od 17 optuženih, a pojedini optuženi poput Aguša Memišija odlučili su da se izjašnjavaju na srpskom. Tužilaštvo je ovo suđenje iz bezbednosnih razloga navelo kao visokorizično. U toku istrage bilo je raznih pretnji, raznim svedocima i na Kosovu. Očekujemo asistenciju EULEX-a. Evo danas vidimo da je uhapšeno 5 Srba za zločin u Gnjilanu. Mi očekujemo da se uhapsi i onih ostalih 9 za neke znamo da su na Kosovu i da su potpuni ovaj predmet. Jednostavno, glavni izvršioci nisu danas pred Većem za ratne zločine i to je nešto što svakako ometa pravdu. Takozvana Gnjilanska grupa su optužnici tereti za surova mučenja, ubistva, silovanje i pljačkanje Srba iz Gnjilana i okoline za vreme sukoba na Kosovu pa sve do decembra 1999. godine. Terete se za ubistvo najmanje 80 osoba, da je 34 nestalo, a 153 protivpravno zatvoreno, mučeno pa pušteno. Predmet je ozbiljan, optužbe su ozbiljne, ali o ishodu više treba da se brani tužilac nego odbrana. Na suđenju se pojavio poslanik u Skupštini Srbije, jedan od lidera Albanaca na jugu Srbije, Riza Halimi, koji kaže da je tu kao predstavnik Albanaca došao da prati suđenje. Ako se bude ponovila istorija optužbi 2003. godine u Velikom Trnovcu i Končulju, onda bi bilo to prava sramota i trebalo krenuti u sud pravde u Strasbourgu. Gnjilanska grupa je u pritvoru decembra prošle godine, ostalima za koje se sumnje da su i danas u Gnjilanu sudi se u odsustvu. Svetlana Milenković, Fox televizija.